Evo, za nekoliko trenutaka će počet prvo šlepanje. Čuli ste gospodina Bobića kad je bilo to zadnje šlepanje, davno. Prvi probni let, povijesni dan za Aeroklub Otočac, instruktor jedriličarstva je u kabini. Evo ga. Evo vidite, dva puta jednim srednjim trzajem se to mora provjeriti. 1, 2, evo, to je to, zakačeno. Evo ga, spajanje uspješno. Deset metara je dužina. Konopa za spajanje. On je dinamičan, nije statičan. Ima nekih 8% rastezljivosti. Evo ga. Povijesni snimak Aerokluba Otočac. Prvo uzletanje vlastite jedrilice Aerokluba. Jedrilica je već u zraku. U 11 sati i 35 minuta. Evo, povijest se ponavlja. Tako je, drago mi je. U 11.35 poletila jedelica sa aerodroma ponovo, šepo avionom, vidiš. Pa li možeš snimati sada? Kako ne? Loviš, zimiraš. Ma nego šta?
Predsjedniče, ne krijete oduševljenje prvog poleta jedrilica aerokluba Otočac? Da, ovo je stvarno povijesni trenutak, prvi let, znači sredstva jedrilice aerokluba Otočac, K7. Evo upravo naš instruktor Stipe Živanić i pilot šleper Damir Cvetnić na prvom letu u lijevom krugu za stazu 3-2 Špilnika.